Kako nezvanično saznajemo, Upravni sud je po tužbi Manca protiv Ministarstva za evropske integracije zbog odbijanja da omogući pristup odgovorima na upitnik Evropske komisije presudio u korist Mansa. Narednih dana presuda će biti dostavljena stranama u sporu, a zatim objavljena. Upravni sud je i po tužbi Asocijacije mladih novinara 28. februara presudio da vlada ne može držati u tajnosti odgovore na upitnik Evropske komisije. Ministarka za evropske integracije Gordana Đurović nakon te odluke suda poručila je da će odgovori na upitnik ipak ostati tajni.